Posjet atašea za kulturu pri ambasadi Islamske republike Iran u Bosni i Hercegovini radio-televiziji Tuzlanskog kantona bazirat će se na ostvarivanju saradnje sa iranskom radio-televizijom koja je ponudila igrane, dokumentarne i druge televizijske programe za emitovanje u našem programu. Nakon što obavimo direktne kontakte, pregledamo materijale, vjerujem da ćemo u nastavku u našem programu predstaviti iransku zemlju, zemlju Iran, zatim njihov program, kulturu i tako dalje, kroz njihovu kinematografiju i programe koji su nam ponudili. Filmovi iz iranske produkcije prevedeni su na bosanski jezik i dobar su način predstavljanja iranske kulture. Jako smo zadovoljni i sretni da je televizija dakle raspoložna sa saradnjom i nadamo se da korak koji smo stavili uvodi nas u lijepu budućnost što se tiče saradnje. Tuzlaci vole kulturu, poštuju je i evo zbog toga mi smo odlučili da u Tuzli održimo kulturni program kako bi približili ljude kroz kulturu. Kulturni ataše Irana danas su posjetili srednju muzičku školu u Tuzli sa kojima žele ostvariti saradnju u vidu zajedničkog nastupa na danima iranske kulture u Tuzli 14. i 15. februara. Naš kulturni program sačinjava jedna grupa muzička tradicionalne iranske muzike od 4 člana te jedan kaligraf koji će izuzev svojih radova također raditi i radionice. Obzirom da mi imamo tu informaciju i pratimo zapravo kulturu, da ova škola niže uspjehe, mi smo se obratili i odlučili da posjetimo kako bi organizovali jedan zajednički program da se učenici ove škole upoznaju bolje i sa iranskim instrumentima. Ta muzika ne poznaje granice. Evo, to je još jedan dokaz da će se preko muzike povezati dvije različite zemlje. Evo, cijeli svijet imamo na dlanu. Znači, muzika je ta koja sve povezuje. Meni je drago da su se sami ponudili i da su inače odabrali naš grad za ovu priliku da predstavi iransku kulturu u Bosni i Hercegovini, ali baš u našem gradu. Predstavnici iranske ambasade posjetili su danas i Narodnu i univerzitetsku biblioteku Derviš Sušić u Tuzli.